domaćeg tima u živom zidu, Đorđe Jovanović i Stojiljković, čini mi se. Centar šut Caklja, dobra lopta i pokušao je Zorić. Glavom u 15. minutu. Nije možda ovo pozicija na kojoj se on... To da je Đorđe Jovanović sam, Stojiljković gađa, nije bilo loše. Evo prvog udarca u okvir gola. Baš pada sa ove pozicije defanzivnog veznog, recimo, da se pomeri na polovinu rivala, pa da tu preuzme rizik, ali sada lopta već kod Cahlija, čeka je Zori, Cahli, lepo je gađao, Savić, Činedu iz odbitka, da li je bio u nedozvoljenoj poziciji Činedu, jeste. Cahli je probao, 22. minut, imao je ispred sebe Zorića. Mitrović nije bio baš najsigurniji, najprisebniji. Imali centar šuta Bastajića, porigao je u loptu, evo pokušaja glavom, odlična intervencija. Đorđe Jovanović glavom, a Leković majestralno ovo zaustavlja u 25. minutu. Pa ovo je bila možda najozbiljnija situacija do sada. Pustio za Čolovića, onda Milošević. Dobro odigrano za Čolovića, ispao je Mršić. Čolović je, možda nije morao da šutira iz ovog dodira, ali odlučio se na taj pokušaj i... Zorić, izgubljena lopta za domaćina u opasnoj zoni, Cahli gađa levom nogom, pravo u dobro postavljenog Savića, 35. minut. Loše Kazličiću, greška Jovanovića, Zorić za Činedua, situacija 1-2, ako Činedu bude dovoljno brz, sačekat će pomoć, Zorić, Zorić preko gola. I on nije baš najbolje iskontrolisao loptu, šutirao preko gola, a pozicije Činedu. Zorić, pa opet Činedu. Čolović kreće u sredinu, traži poziciju za udarac, našao je Savić, ovo odbio. 37. minut. Opet šut Čolovića. I opet pokušaj. Simović. Cahli, Cahli gađa, lopta je pogodila jednog od protivničkih igrača i otišla pored gola. Period igra. Milošević. Tačno i precizno, dobar prijem prečka. Ou, Simović. Kut Simoviću, a bilo je baš lepo. 41. minut. Evo kako je Slobodan Simović primirio loptu grudima, pogledajte, i odmah raspalio, i prava je šteta što ova lopta nije završila ispod. Koji je imao Vukarović, se nekako snašao uz pomoć Mršića, otklonjena opasnost. Stojiljković, u sredini Bojović, beži Stojiljković svojim čuvarima, Stojiljković, ovo je šansa Đorđe Jovanović, ali je nogama ovo odbranio Leković. 43. minut. Videli smo. Zličić, upotrebljiva lopta koju u glavom Ljubomirac šalje pored gola. Pa boga mi, jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam. Loptu poslao pored gola. Nema sudijske nadoknade, zanimljivog, borbenog, sadržajnog prvog poluvremena u kojem ipak nije... Stojiljković, on je podigao loptu, bori se tamo i izborio se Đeković da dođe do nje, ali je ipak glavom sa... Možda bi trebalo bar malo više da se otvore. Evo greške Đekovića i to velike. Evo šanse za Čolovića, Čolović 1-0. 54. minut. Niš će ga stižu gosti do vođstva. Velika greška Đekovića, znao je to da kazni Čolović, 1-0, vodi Radnički 1923. Prvi pogodak Stefana Čolovića ove sezone. Super Ligi Srbija, jedini gol postigao je u svoj prvoj sezoni u društvu najboljih, a bilo je to još februara 2019. Dakle, pre skoro 5 godina. Evo šanse za Činedu, a kako je ova lopta srećno došla do njega. Nije on to očekivao.
znatno sadržajnije. Prvo poluvreme znatno bolje od nastavka. Evo Činedua, greška Mršića, Činedu beži, Činedu pogađa. 2-0, 67. minut. Ima poruku i Jeffrey Činedu, 67. minut. 2-0 vode gosti. Gledajući iz ugla napretka, ovo su olako primljeni golovi. Petne izvršio Feđa Dudić. Bevis umesto Saklija i Popović umesto Miloševića. Činedu opet pogrešio Mršić. Đeković ipak ispred Činedua. Koliko toliko dobro odreagovao, ublažio ovaj šut Činedua. Blagojević, dobar pokušaj glavom, 2-1, offside. Nedozvoljena pozicija u 74. minutu. Bastajić je bio strelac. Rodila se nada kod Kruševljana da su možda uspeli da prepolove za ostatak. Da vidimo. Pregledano je i ovo je gol. Da, jeste. Nije bila nedozvoljena pozicija, videli smo to jasno i dobro na usporenom snimku. Da li sam ja prerano otpisao? To bi značilo da je svih pet promjena izvršio Feđa Dudić. Đorđe Jovanović u kaznenom prostoru rivala, levom nogom gađa, Popović za malo da postigne autogol. Gola koji bi razrešio dilemu u vezi sa konačnim pobednikom. Vidović, 89. minut. Ovo je dobro odigrano, evo Ljubomirca, evo šanse za napredak, 2-2 može biti u završnici, ili ipak tu veća gužva. Lopta u sredinu, Vukajlović je tamo, Bastajić, joj! Nije uspeo Đorđe Jovanović da promeni putanju ove lopte. Sad, nije ni važno da li je Bastajić šutirao ili želeo da asistira, ali Jovanović nije mogao od ove lopte. Simović u dva navrata glavom. Igra se dalje. Evo Čolovića, evo šanse za Radnički, 3-1. U završnici Čolović, hoće li sam da završi ovaj napad? Hoće! 3-1! Tačka na pobedu! Čekao je Čolović do ovog meča, do duela 12. runde Mozart Bet Super Lige Srbije da postigne prvenac u ovoj sezoni, a onda je postigao dva gola na stadionu Mladost. Opet greška fudbalera Napretka. Sva tri gola primili su nakon svojih grešaka. Prvo Đeković u 54. minutu omogućio Čolović pobjede, a sada izvesno da do nje dolazi ovog trenutka i Milan Stefanović stavio tačku na ovaj duel. Radnički ima 9 bodova. 13. je trenutno na tabeli. Napredak pada na...